Pa de ste bre ljudi, danas ćemo igrati jednu dobru igricu, bila je slična kao Football Heads 2014 World Cup, tako se zove. Slična je jednoj igrici koju smo igrali tokom epizode broj 1, Sports Heads Football Championship, ali ona govori o championshipu kao što je gdje učestvuje Arsenal i razni tako timovi, Arsenal, Chelsea, sad da ne nabrajam. Ovo je World Cup, izvinjam se, pa zato tu imaju države, to je veoma dobro. Igrat ćemo New Champions. Evo vidite, to su svi timovi koji su bili na švedskom prvenstvu. Evo, mi ćemo izabrati Španiju, to je David Silva. Evo, mi smo u grupi B, Španija, Holandija, Chile, Australija. Evo, da krenemo. Može to. Krenemo. Malo je lošija grafika od one igrice, ali meni je skroz dobra igrica. Kao i sve ostale. Oh, ne. Puknut ću kao Španci na svjetskom prvenstvu od Holandije. A da, igramo protiv Holandije. Super. Za početak bilo bi dobro da odigramo neki remi. Pošto? Ne. Da bi se malo uhodali. Oj. Kako se zove, Van Persie, Robin Van Persie, malo je lik poludao, zato što samo skakuće, ne znam zašto. I svi tako igrači, nemojte sad da mislite samo Van Persie skače. E vidite, ja skačem. Ali neki igrači baš mnogo skaču. Van Persie je jedini. Jedan od njih. Evo greške. Ne znam šta se desilo.